Sportske igre mladih su najveća balkanska manifestacija namenjena deci i omladini. U prethodnih 20 godina učestvovalo je više od 1.000.000 dece različitog uzrasta iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine i Srbije. Tokom proleća i leta sportisti se takmiču u više disciplina: malom fudbalu, atletici, uličnom basketu, odbojci na pesku, rukometu, tenisu, odbojci, stonom tenisu i šahu. U Novom Sadu održana je završnica nacionalnog prvenstva u rukometu za dečake rođene 2001. godine. Posle ovog turnira prvih 5 ekipa sa ovog turnira odlazi u Beograd na završni turnir sportskih igara mladih, koji će biti u Beogradu na Adi Ciganli najverovatnije, a pobednici tog završnog turnira sportskih igara mladih dobijaju besplatno letovanje u Splitu u trajanju od 7 dana i međunarodni turnir gde će se takmičiti sa vršnjacima iz Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Paralelno isto takmičenje održano je i u Beogradu. Na oba turnira učestvovali su 16 najboljih ekipa iz cele Srbije, dečaci i devojčice rođeni 2001. Pa jako bitno za popularizaciju rukometa u Novom Sadu i održavanje državnog prvenstva da naše deca se odmare sa ekipama iz cele Srbije i da vide u ovom momentu gde su. Pa dobri su ovi susreti da bi odmerili snage sa ekipama kojim ne igramo tokom sezone, koje su iz drugih delova Srbije, da vidimo na koji je odnos, kakvi smo mi naspram njih što se tiče kvaliteta. I imam poruku za decu koji se ne bave sportom da zbog zdravlja prvenstveno najbitnije, ali kasnije može u životu da se bave time i posao čisto dobiti. Klubovi koji su se plasirali od 1. do 5. mesta na ovim turnirima učestvovaće na nacionalnom finalu sportskih igara mladih, koji će biti održan krajem jula u Beogradu. Njima će se u finalu priključiti još jedna ekipa, pobednik regionalnog turnira za jug Srbije, kao i godinu dana stariji rukometaši. Pobednik nacionalnog finala odlazi u Split na međunarodno finale, na kom će pored dece iz Srbije učestvovati i mali sportisti iz Bosne i Hercegovine i Hrvatske.